Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Stelma Ljajić. Na početku, vesti dana. Potpredsednik vlade i ministar Rasim Ljajić razgovarao sa ministrom turizma, vazdušnog saobraćaja, zanatstva i socijalne ekonomije Maroka Muhamedom Saidom o unapređenju ekonomskih odnosa dve zemlje, a posebno o saradnji u oblasti turizma. U subotu je policijska uprava Novi Pazar dobila 15 novih policijskih vozila. Nakon Beograda i Novog Pazara, dekan i profesor Beogradske bankarske akademije Hasan Hanić predstavio je monografiju koja se bavi njegovim životom i delom u svom rodnom gradu. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su TSC-a iz Bačke Topole sa 2-0. Novopazarci, jedno od dve neporažene ekipe u ligi. Već u sredu plavi gostuju Radničkom iz Pirota. Nakon svežeg jutra, sutra tokom dana pretežno sunčano i toplo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 26 stepeni. Potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić razgovarao je danas sa ministrom turizma, vazdušnog saobraćaja, zanatstva i socijalne ekonomije Maroka Muhamedom Saidom o unapređenju ekonomskih odnosa dve zemlje, a posebno o saradnji u oblasti turizma. Said je tom prilikom predao Ljajiću predlog bilateralnog sporazuma o saradnji u oblasti turizma, čije usaglašavanje i potpisivanje se očekuje do kraja godine, saopšteno je iz Ljajićevog kabineta. Said je takođe prihvatio Ljajićev poziv za učešće Maroka na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, koji će biti održan u februaru sledeće godine. Na sastanku je dogovoreno i da se nakon 4 godine ponovo održi sednica Mešovite komisije za ekonomsku saradnju Srbije i Maroka, koja bi, kako su zaključili Ljajić i Said, mogla inicirati čvršće povezivanje privrednika dve zemlje i pojačanu robnu razmenu. U subotu je policijska uprava Novi Pazar dobila 15 novih policijskih vozila marke Škoda Rapid. Ministarstvo unutrašnjih poslova nabavilo je 710 novih patrolnih vozila koja su isporučena policijskim upravama na teritoriji Republike Srbije, a potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović najavio je da će do kraja godine vozni park ministarstva biti bogatiji za više od 1000 vozila. Policijska uprava u Novom Pazaru dobila je u subotu 15 novih vozila Škoda Rapid za potrebe policije opšte namene i saobraćajne policije. Načelnicima svih policijskih uprava u Srbiji u Beogradu su uručeni ključevi 710 novih vozila koje treba da doprinesu boljem radu policije. Do kraja godine očekuje se još vozila za policijske stanice, a u ovoj godini vozni park MUP-a biće bogatiji za 1000 automobila. Prema rečima potpredsednika vlade i ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, očekuje se kupovina novih marica, patrolnih motocikala, kao i vatrogasnih i terenskih vozila. On je dodao i da je ministarstvo formiralo komisiju za rashod starih, dotrajalih vozila koje više nisu za svakodnevnu upotrebu. Ona će biti zamenjena i prodata, a tim novcem kupit će se dodatni broj vozila. Stefanović je najavio da će sve policijske stanice biti opremljene novim računarima, a da će nove uniforme dobiti policajci i sve profesionalne jedinice, žandarmerija, SAJ, interventna i granična policija. Nova zaštitna oprema biće nabavljena i za pripadnike sektora za vanredne situacije. U 2019. godini stižu i 3 naručena nova helikoptera za MUP. Od januara se očekuje i povećanje plata zaposlenima. Novopazarska policija uhapsila je R. starog 41 godinu iz Tutina zbog sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici, saopštila je danas policijska uprava. On se tereti da je fizički napao suprugu i maloletnog sina i naneo im lake telesne povrede, navodi se u saopštenju. Po odobrenju nadležnog tužioca, njemu je određen pritvor do 48 sati.
A akcija besplatnih pregleda koju je u nedelju sprovelo Ministarstvo zdravlja u 58 opštih bolnica i 3 klinička centra u Srbiji uspešno je realizovana i u Novom Pazaru. Za prva 3 sata akcije od 8 do 11 sati 3 lekarske ekipe Novopazarske opšte bolnice pregledale su oko 70 pacijenata. Besplatni preventivni pregledi bili su dostupni svim građanima, bez obzira da li imaju overenu zdravstvenu knjižicu ili ne. Sa knjižicom ili bez nje i Novopazarci su dobili priliku da preventivno i besplatno kontrolišu krvni pritisak, urade EKG srca i provere nivo šećera u krvi. Ovakva akcija, po njihovom mišljenju, je prilika koju ne treba propustiti. Ne bi došao sam, ali kad je već akcija u toku, došao sam da se proverim. Ne, mnogo mi znači, jer sam stvarno mnogo bolesna i to mi znači previše. I ovo sam dobro, što narako sreću i mala što sam došla. Mi smo i od sela daleko gore, pa dok dođemo ovde, pa zakažu, nevr 15 dana dođi, ovo je mnogo znači. A odakle ste vi? Ja sam čuli za... iz ugla, čuo sam na televiziju. Kao građanina mi sigurno znači dosta, vidim da neko brine o našem zdravlju, kako smo i kako nam je zdravlje. Briga o zdravlju pacijenata i dostupnija zdravstvena zaštita za sve građane osnovni su ciljevi ove, po mišljenju pacijenata, ali i menadžmenta Novopazarske opšte bolnice, uspešne i važne akcije. Samo ako kažemo onu staru poslovicu, ja da bolje sprečiti nego lečiti, jasno je koliko je važna ova akcija. Želimo da ti ljudi koji nemaju knjižice i koji su slabijeg imovinskog stanja ne troše taj novac kod privatnika, nego da mogu ovde besplatno to da urade, a taj novac sigurno imaju gde da potroše jer i onako ga nemaju dovoljno. Mi zajedno sa Ministarstvom zdravlja želimo da zdravstvenu zaštitu učinimo dostupnom svim građanima. Za pojedine pacijente, ističe dr. Đerlek, ovakav preventivni pregled bio je od posebno važnog značaja. Želimo s ovim preventivnim pregledima jednostavno da smanjimo broj bolesti, odnosno da ljudi manje posećuju bolnicu, jer na ovaj način, evo videli smo to i danas, otkrili smo par ljudi koji nisu znali za dijabet, tek danas prvi put saznaju, oni će se obratiti endokrinologu pa će početi da se leče, da ne bi izgubili vreme, pa tek sa sekvelama ili posledicama dijabeta se javili lekaru, što je kasno. Akciju besplatnih preventivnih pregleda sprovelo je Ministarstvo zdravlja u 58 opštih bolnica i 3 klinička centra u Srbiji. Kako se najavljuje, ovakve i slične akcije organizovaće se i u buduće, jedanput mesečno. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru ove jeseni školovanje počinje 12. generacija studenata, odnosno njih 900 koji su do indeksa ove visokoškolske obrazovne ustanove došli u junskom i septembarskom upisnom roku. Svečani prijem brucoša na Državnom univerzitetu biće organizovan 2. oktobra. U septembarskom upisnom roku do indeksa su došla ukupno 173 brucoša. U junskom upisnom roku dostignuta je kompletna upisna kvota na studijskim programima psihologija, vaspitač u predškolskim ustanovama, engleski jezik i književnost i arhitektura. U drugom krugu upisa popunjen je najveći broj preostalih budžetskih mjesta, a najviše studenata steklo je indeks na pravima, ekonomiji, matematici i softverskom inženjerstvu. Nakon septembarskog upisnog roka ostalo je ukupno 140 nepopunjenih mjesta na departmanima za matematičke, tehničke i hemijsko-tehnološke nauke. Uprkos toj činjenici, zanimljivo je da interesovanje za upis upravo na te departmane, kao i ostale sa polja prirodnih nauka, i ove godine bilježi uzlazni trend. Kada je riječ o računarskoj tehnici, sva samofinansirajuća mjesta popunjena su još u junu, a na veliko interesovanje studenata naišao je novoformirani studijski program softversko inženjerstvo. Nastava za sve godine studija počinje 3. oktobra. Tada će u Sjenici studije započeti prva generacija budućih inženjera agronomije i prehrambene tehnologije. U okviru projekta Analiza modela obrazovanja na bosanskom jeziku u Sandžaku, segregativna politika ili interkulturalni pristup, akademska inicijativa Forum 10 organizovala je seminar za prosvetne radnike, roditelje i predstavnike relevantnih institucija. Cilj je produbljivanje znanja i veština u pravcu boljeg razumevanja obrazovnih politika.
Nevladina organizacija Akademska inicijativa Forum 10 uz podršku Fondacije za otvoreno društvo u Srbiji realizuje projekat analiza modela obrazovanja na bosanskom jeziku u Sandžaku, segregativna politika ili interkulturalni pristup. U okviru ovog programa održan je seminar koji je trebao da približi prosvetnim radnicima, roditeljima i predstavnicima relevantnih institucija model izvođenja nastave na bosanskom jeziku. Ono na čemu počiva naš projekat jeste analiza tog modela iz ugla prosvetnih radnika i roditelja. Mi smo negde na stanovištu da roditelji i prosvetni radnici do sada nisu imali mogućnost da se njihov glas i njihovo mišljenje čuje kad je u pitanju implementacija modela nastave na bosanskom jeziku u Sandžaku. Nekako je ceo taj proces sproveden na jedan način koji nije podrazumevao širok konsultativni proces u kome bi i prosvetni radnici i roditelji imali aktivniju ulogu i mislili smo da je važno da sad 4 godine nakon uvođenja tog modela čujemo pre svega šta su neka prva iskustva roditelja i prosvetnih radnika. Gimnazija Jezdimir Lović u Sjenici nije počela školsku godinu na vrijeme. Kasnila je zbog 7 dana zbog građevinskih radova. U školi kažu da će sve nadoknaditi jer su uslovi za rad u obnovljenoj zgradi izvanredni. Sjenička gimnazija u Novom Meruhu. Istina, zakasnilo se malo za početak školske godine. Ali po rečima direktora ove obrazovane ustanove, građevinski je ispoštovan rok dat od 90 dana. Vrednost radova je oko 40 miliona dinara, najvećim delom finansira Kancelarija za javno ulaganje, jednim delom to je uradila lokalna samouprava i nešto sa početka gimnazije je također moralo da se uklopi u ove radove koji nisu bili projektom predviđeni, a koji nisu mogli da se izbegnu. Ovi sad novi uslovi će verovatno biti podsticaj za bolji rad. Svakako, gimnazija je poznata po dobrim rezultatima, a sad motiviše za svu decu koja dolaze, imaće ambijent za taj dnevni boravak sa svim drugačiji i povoljniji. I nadam se da će cijeniti ovo što se uložilo od strane Republike Srbije i lokalne samouprave i da će kroz svoj rad, svoje angažovanje potvrditi onu sadašnju reputaciju koju je gimnazija imala u novom prostoru. Da su učenici zadovoljni novim uslovima, svedoče i oni sami. Ste zadovoljni sa ovim renoviranjem? Jesmo. Hoćete bolje učiti? U skopu ovog obnavljanja gimnazije opremljeni su i neki kabineti, kako za biologiju, tako i za fiziku. U subotu je u Centru za decu i mlade Duga otvoren čitalački klub kao mesto susreta, druženja i komunikacije između onih koji dele slična interesovanja. Najviše članova je iz redova studenata književnosti. Prvi zainteresovani za čitalački klub kao i za učešće u njegovim programima su studenti književnosti. Oni će biti velika pomoć zaposlenima u Centru za decu i omladinu Duga u daljem razvoju ove ideje. Zamisao je zapravo da povežemo sve naše književne manifestacije u programe i programe u jednu celinu i da trajemo u kontinuitetu i da na neki način i proširimo publiku. Tako da smo zamislili različite sadržaje namenjene različitim uzrasnim grupama, imaćemo glasno čitanje bajke za decu, imat ćemo javni čas za srednjoškolce, pratit ćemo otprilike njihov plan i program. Mislili smo takođe da određene javne površine grafitiramo nekim zanimljivim citatima, odabranim citatima iz književnih dela i jako puno zaista imamo zamisli za sad. Ono što nam je potrebno jeste da se što veći broj mladih zainteresuje za ovaj naš program i da onda zajednički prođemo kroz sve te zanimljive sadržaje. Ovom prilikom želela bih da pozovem sve zainteresovane mlade ljude koji žele da dele mišljenja o književnosti, književnim delima i piscima, da daju predloge za čitanje, pišu recenzije, da postanu deo našeg kluba. Takođe, očekujemo i odziv studenata književnosti koji će dati svoj doprinos daljem radu kluba. Veče otvaranja bilo je posvećeno bajkama, pa je čitav prostor aranžiran u tom stilu. Kažu, bajke nisu rezervisane samo za decu, već i mnogi odrasli učestvuju u različitim formama bajke.
Nakon Beograda i Novog Pazara, dekan i profesor Beogradske bankarske akademije Hasan Hanić predstavio je monografiju koja se bavi njegovim životom i delom u svom rodnom gradu. Na promociji koja je priređena u muzeju u prisustvu velikog broja poštovalaca o monografiji su govorili nekadašnji ambasador Jugoslavije u Moskvi, profesor dr. Budimir Lazović i profesor dr. Fakulteta političkih nauka i ekonomskog fakulteta u Beogradu, Čedomir Čupić. Monografija Hasan Hanić, život i delo, satkana na 340 strana koje obuhvataju 10 poglavlja, predstavljena je ljubiteljima pisane reči u Prijepolju. Dobrodošlicu profesoru Haniću u rodni grad i čestitke povodom izlaska monografije uputili su prvo predsjednik opštine Dragoljub Zindović i direktor muzeja Slavoljub Pušica, zatim i njegov učenik, a sada doktorant na Beogradskoj bankarskoj akademiji, Edo Duran, koji je tom prilikom kazao da su poznanstvo i razgovor sa dekanom Hanićem odlučujuće uticali na njegovu odluku da ekonomskim naukama trasira svoj životni put i buduću karijeru. O monografiji su govorili profesor dr. Lazović, koji je opisao dekana Hasana Hanića kao čovjeka neospornog stručnog autoriteta, o čijem stvaralačkim delima najbolje govori jezik cifara, dok je profesor Čupić govorio više o dekanu Haniću kao čovjeku koji nikada nije zaboravio svoj zavičaj. Ova monografija je nastala na inicijativu Instituta ekonomskih nauka u Beogradu, kao najprestižnije naučne i istraživačke ustanove u krilu ekonomske nauke. U radu na njenoj izradi u toku više od 2 godine učestvuje tim od 30-ak, možda i više, na ovaj ili onaj način, vjerujem i preko 50 istraživača. Prijepolje je ne samo da ima raskošnu prirodu, već i darovite ljude, izuzetno darovite ljude. Oni su bojili i boje duševnost i duhovnost i Sandžaka i Srbije. Hasan Hanić i kao čovjek i kao naučnik, kao profesor, dar ovog vašeg raskošnog kraja i neba koje je iznad vas. Ovakvi kao što je Hasan Hanić čine i bogate vašu zajednicu i pokazuju vas kao ljude koji činite napore da najdarovitije podstičete i o njima računa vodite. Ono najbolje što ga je kao ličnost oformilo na samom početku, ovdje je stekao, a potom na drugim prostorima razvijao. Zahvaljujući rezultatima u svom 40-godišnjem stvaralačkom radu, ime profesora Hanića je već ušlo u spisak najistaknutijih ekonomista u našoj savremenoj ekonomskoj istoriji. Svima koji su došli na promociju, profesor Hanić je zahvalio, kao i onima koji su pomogli da ova knjiga ugleda svetlost dana. Učinili ste mi posebnu čast i zadovoljstvo što ste došli danas, večeras, na ovu promociju. Promociju ove monografije, knjige o mome životu, o svim mojim knjigama, radovima, o mojim prijateljima, mojim profesorima, mojim studentima, knjige također o mnogima od vas koji ste ovdje prisutni. Izdavač monografije je Institut za ekonomske nauke iz Beograda. Za Novopazarca Asima Nikšića ne kažu bez razloga da je pokretna enciklopedija i hodajući fotoarhiv. Ovaj veliki poznavalac prilika koje opisuju društveno-politički život posljednjih decenija, ne samo u Novom Pazaru, već i u široj okolini, ima na hiljade dokumentarnih fotografija, od kojih je u okviru festivala Nostrim kulture, Filter, 100-tinak predstavio publici u Novopazarskom muzeju RAS. Među kulturnim poslenicima koji su prisustvovali ovom događaju bio je i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Ovom prilikom Nikšić je predstavio samo jedan segment bogate fotoarhive iz vremena kada nije bilo baš tako jednostavno ovekovečiti neponovljive trenutke vremena u svojoj, ali i mnogim drugim čaršijama u mnogim drugim zemljama koje je posetio. Ovdje otprilike je kostur nečega gdje sam ja 50 godina radio i gledao da ovaj grad predstavim baš ovim generacijama sa što su došle, kakav je bio, kakav je izgledao, kakva nam je bila kultura, kako nam je bilo ponašanje, kako je sve drugačije bilo nego što je sada. Ja sam to otprilike uradio sve sam, ali
ispada da je to dosta i pomoć ljudi sa strane. Ja sam pre 50 godina dobio besplatno slajdove od nekih pozarskih fotografa. Na pitanje šta ga je motivisalo da istraje u nameri da obezbedi bogatu ostavštinu za buduća pokolenja, Nikšić odgovara. Prvo, družio sam se sa ljudima od pastira do generala, od pastira do ministara. Ja sam se družio sa svim i svačim. I ja sam obišao Jugoslaviju i uzduž i popreko nekoliko puta. I ja sve gde sam se kretao, ja sam želeo da zabilježim. Ovo je noćas nešto segment, neki iz Pazara. Međutim, ja imam recimo snimaka iz Evrope, iz Afrike, iz Amerike i ne znam, iz Meksika. Njegova glavna inspiracija je ipak njegova, novopazarska čaršija u kojoj se rodio, odrastao i, kako sam kaže, ostario. Da festival No Stream Kulture Filter ruši stereotipe, dokaz je fotoizložba u fotodućanu na šetalištu Jaz. Naime, u pitanju je izložba mladih talenata od 16 do 19 godina, koji su nakon trodnevne obuke odštampali svoje radove i, bez ikakve prethodne najave i pompe, sinoć otvorili izložbu. Šira publika njihove radove može videti na Filter Hubu u Kulturnom centru. Samo otvaranje izložbe odstupa od ustaljenih pravila. Odmah nakon štampanja fotografija, bez prethodne pripreme i najave, izložba je postala dostupna svim posetiocima. Za razliku od prethodnih izložbi na kojima smo mi navikli u našem gradu, izložbe se obično postave dan, možda čak i nedelju dana pre otvaranja izložbe. Mi smo edit izložbe bukvalno završili pola sata pre kraja izložbe, zato što su autori bili ceo dan na terenu, doneli su fotografije, onda smo editovali, slali na štampanje i onda su oni doneli fotografije i kačili smo ih bukvalno kao nekada što se radilo laboratorijama, štipaljkama na žicu. Osim predsednika fotokluba i udruženja Fotoduća Nirfana Ličine, fotomentori mladim talentima tokom trodnevnih radionica bili su Armin Graca i Imrana Kapetanović iz Sarajeva i Marko Risović iz Beograda. Ja sam nezavisni fotograf iz Sarajeva, inače samouki fotograf, pa znam koliki je značaj ovakvih radionica. I sam sam učestvovao na velikom broju radionica gdje sam usavršio svoje vizualno pripovjedanje. Na osnovu trodnevnog iskustva i rada sa mladim novopazarcima, fotoreporter Nacionalne geografije Marko Risović ocenio je da dokumentarna fotografija ima budućnost u Novom Pazaru. Dolazim namjenski, uglavnom nažalost, nadam se da će se to u budućnosti promijeniti jer imam neke lične planove vezane za ovu sredinu koju bih želeo iz svog fotografskog ugla da sagledam i da istražim, ali mi zaista prija kada mi pozovu i zaista sam se lepo osjećao ovdje. Radio sam s nekim jako talentovanim mladim ljudima. Vidim veliki potencijal i želju da prevaziđu tu neku malu sredinu koja ih možda na neki način ipak ograničava, ali mislim da je Novi Pazar dosta otvoren i multikulturalni grad i da se to negde vidi kroz ove radove i kroz njihov pristup stvarnosti i trudili smo se tokom radionice da to zapravo u njima negujemo i podstičemo. Sve ove fotografije bit će izložene i na Filter Hubu u Kulturnom centru. Još jedan dan je ostao za snimanje scena nemačko-italijanskog filma Trka pacova, čija se trećina snima u Novom Pazaru. Ekipa filma zadovoljna je onim što je urađeno u Novom Pazaru, a pre svega gostoprimstvom novopazaraca i strpljenjem, ali i interesovanjem koje su pokazali tokom snimanja filma u njihovom gradu. Ostala je još jedna scena i to scena evakuacije iz jednog od stanova u Novoj Lučnoj zgradi, koja će se snimati sutra od 9 do 14 časova. Ekipa filma Trka pacova polako završava snimanje trećine filma u Novom Pazaru. Ostalo je još da se snimi scena evakuacije iz jednog od stanova u Novoj Lučnoj zgradi, a to će se snimati utorak. Ekipa od 50 članova prezadovoljna je radom u Novom Pazaru, odakle se sele u Italiju gde će se snimati ostatak filma. Film Rat Race je ljubavna tragikomedija čija se radnja dešava nakon rata na Kosovu krajem 1999. i početkom 2000. godine u Prištini i uz emocije i smeh prikazuje nemile događaje na Balkanu iz tog vremena u jednom potpuno drugačijem svetlu. U Novom Pazaru snima se trećina filma, a ovaj grad je izabran baš za lokaciju zato što zbog spoja modernog i tradicionalnog podseća na Prištinu. Scenarijo filma Rat Race je pisan na osnovu istinite životne priče vozača Nehada Pljakića i novinar
novinarke Ane tokom njihovog rada u OSC u Prištini krajem prošlog veka. Novinarka Ana, inače sestra producenta Joakima Šredera. Ovaj film, nakon postprodukcije i montaže, predviđen je da bude prikazan na filmskom festivalu u Berlinu, a šuška se da bi mogao da bude i nemački kandidat za Oscara. Sezona spremanja zimnice je počela. Paradajz i paprika trenutno su najtraženija roba na kvantaškoj pijaci. Prodavci kažu da su cene pristupačne, dok se kupci ne slažu, ali paprike kupuju jer je ajvar neizostavan deo zimnice. Poslednje dane leta novopazarske domaćice koriste za spremanje zimnice. Gotovo u svakom sokaku osjeća se miris paprika. Trenutno smo ispekli paprike za ajvar, sad malo beli da ispečemo, ajvar evo pri kraju privodimo crvene. Hasiba Kološinac kaže da pripremanje ajvara, pekmeza i turšija nije težak posao za domaćice u Novom Pazaru, već se raduju kada se ona približava, jer se tada druže sa komšinicama koje uvek priteknu u pomoć. Ajvar nam je tu, malo smo ljutike spremili, pre neki dan završili, malo obarili. Neki salatica smo isto i to odradili, neki sok smo kuvali te od drenova, te neki džem smo mešani isto pravili, eto, svašta po nešto. Glavno sezona je sad ti spremanja zimnice i svega toga. Ali boga mi, ajvar najteže padne, baš tu ima najviše posla, još ako nema pomoći, baš čovjek treba tu puno da odvoji. Ali eto, hvala Bogu, komšinice su tu pomognu i završi se to baš onako lako. Cene kako su? Pa... I ovo, malo po malo uzmemo, pa nam se ne učini da nam je skupo, znaš. Dobro, sve u svemu dobro. Zamrzavač smo napunili, stavili nešto za punjenje, ispekli i tako. Ovo baš sad privodimo kraju. Posljednjih nekoliko dana na pijacama u Novom Pazaru se mogu naći uglavnom namirnice za spremanje zimnice. Kriza se osjeća, ali ipak ima onih koji kupuju. Sunce veliko, pa još narod nije baš ono aktuelan, uglavnom počelo velike pomalo. Inače, prika je sad trenutno na kvantašu. Od 50 do 60 dinara, što se tiče ajvaruše. Trenutno imam te, imam u zelenu, ona je 50. A osjeća se kriza među narod, narod nema para. Ko ima, on kupi, ko nema. To inače samo bide od mjeseca do mjeseca, narod se krpi. Kilogram paradajza košta od 40 do 80 dinara, paprika za ajvar od 50 do 70. Paprika babura 80, a samborka oko 70 dinara. Plavi patlidžan, krastavac, tikvice, kupus, šargarepa, crni luk koštaju od 15 do 80 dinara. Proteklog vikenda u Priboju je održan 6. međunarodni sajam meda, proizvoda od meda i opreme koji tradicionalno organizuje Udruženje pčelara Priboj pod pokroviteljstvom opštine. Sajam je okupio više od 30 izlagača iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a uz pčelare svoje proizvode su ove godine na sajmu predstavile i žene iz pribojskog udruženja Sačuvajmo selo. Uz prigodan kulturno-umetnički program i predstavljanje pribojskog udruženja pčelara, ovaj sajam je otpočeo prezentacijom istraživanja USAID-a, koje je sproveden na uzorcima meda iz 200 opština i mesta iz cele Srbije, a koji je nakon analize u Americi naučno potvrdio da je kvalitet meda sa prostora Priboja, Prijepolja, Nove Varoši i Sjenice najbolji med u Srbiji. Čestitajući Udruženju pčelara uspešan rad i organizaciju sajma, predsjednik opštine Priboj osvrnuo se i na nedovoljan angažman lokalne samouprave u pomoći pčelarima. Ja moram da budem iskren da kažem, reakcija lokalne samouprave na probleme koje imaju pčelari nije adekvatna, naročito u zadnje dve godine, jer znamo da nisu baš bile najbolje za pčelare. Nadam se da taj propust lokalne samouprave koji je evidentan, iako su oni skromni i nisu hteli to da kažu, da ćemo ispraviti u narednom periodu, da bih bar na trenutak uzeli jednu od dobrih osobina pčela, a to je da pčela i u najprljavijem okruženju nađe ono što je najčistije i što je najlepše. Ova izložba je upravo bar jedan svetli trenutak naše saradnje i ja se još jednom zahvaljujem udruženju na izuzetno dobroj organizaciji i proglašavam ovu izložbu meda otvorenom. Hvala vam.
Uz raznovrsnu ponudu meda, preparata od meda i opreme na sajmu su se predstavili neki od najnagrađivanijih proizvođača sa tromeđe Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a veliku pažnju svih je privukao i narodni vidar i pčelar Izet Hodžić iz Sjeverina, čuven na prostorima bivše Jugoslavije kao vidar Brko. Apeluje na roditelje koji imaju bolestnu djecu, ne mogu da liječe, jer se jave za sva teška oboljenja, doniram terapiju. U cilju afirmacije pčelarstva, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović i predsjednik udruženja pčelara Savo Mrdak postigli su dogovor da se u programskom budžetu opštine Priboj implementira projekat za razvoj pčelarstva, a da Međunarodni sajam meda od sljedeće godine bude deo godišnjeg programa turističke organizacije Priboj kao manifestacija od posebno. Slede teme iz sporta, o tome opširnije kolega Miljan Ninić. Miljane, dobroveče. Dobroveče, Selma. Večeras bogat, rekla bih, sportski blok. Počinjemo fudbalom, naravno pobednički. Da, tako je. Fudbaleri Novog Pazara savladali su TSC iz Bačke Palanke, to je iz Bačke Topole sa 2-0 posle pet kola u prvoj ligi Srbije. Novopazarci su jedna od dve neporažene ekipe u ligi, a već u sredu očekuje ih prva sezonska utakmica u najmasovnijem takmičenju. U 16. finala Kupa Srbije Plavi će gostovati Radničkom iz Pirota. Do finiša prvog poluvremena igralo se između dva šesnaesterca. Gosti su pretili posle prekida Aleksandra Davidova. Bivši igrač Partizana najpre u 27. minutu probao direktno iz kornera, da bi nakon toga i Ronald Tendai pokušao da ugrozi Jasmina Koča. Kenan Ragipović je preciznim udarcem u 38. minutu obradovao oko 1500 gledalaca na tribinama gradskog stadiona, a do odmora su čuvara mreže gostiju Nemanju Jorgića na iskušenja stavili još Denis Ristov i Marko Vučetić. Davidov se u 58. minutu propisno obrukao, propustivši da kazni grubu grešku golmana Novog Pazara Koča, da bi 7 minuta kasnije Jorgić krajnjim naporom sprečio saigrača Vladimira Brankovića da zatrese sopstvenu mrežu. Lepu akciju Admira Kecapa i Vučetića krunisao je u 69. minutu Uroš Stepanović za konačnih Novi Pazar TSC 2-0. Sa velikom dozom treme sam čekao utakmicu i nestrpljenjem da vidim, pošto po mojim nekim saznanjima TSC spada u krug favorita za prvo mesto, da vidimo gdje smo mi u odnosu na njih u ovom trenutku, da imamo onako jasniju sliku šta možemo očekivati u ovoj polusezoni bar. I iz tog razloga sam onako dosta zadovoljan, jer mislim da imamo dobrog materijala da se sa svima nosimo ravnopravno, ako ne i da budemo bolji i da budemo optimisti po pitanju plasmana na tabeli do polusezone. Novi Pazar je peti na tabeli sa 9 bodova, 3 manje od vodećeg Dinama iz Vranja, dok je TSC na 9. mestu ima 8 bodova. Pazar igrao mnogo čvršće i agresivnije, pogotovo na sredini terena u prvi 35 minuta, i naša igra se svela tada uglavnom samo na defanzivu. I kad smo za to kažnjeni golom, onda smo počeli da igramo. Na našu nesreću, posle tog gola imali smo tri šanse, maltene 100% da izjednačimo, i u periodu kad smo najbolje igrali, em smo promašili šanse, em smo kažnjeni za onih 35 minuta, što bih ja rekao. Pazar je drugim golom definitivno rešio i prelomio utakmicu. Novi Pazar će u sljedećem kolu dočekati Radnički 1923 iz Kragujevca, a TSC ekipu Bežanije. Pre toga na programu su mečevi 16. finala Kupa Srbije, gde Novopazarce u sredu od 15.30 očekuje gostovanje Radničkom iz Pirota. I dalje fudbal. Kadeti Novog Pazara pobedili su u Šutenovcu ekipu Teleoptika sa 1-0, pa posle 7 kola zauzimaju 14. mesto na tabeli elitne kadetske lige Srbije sa 6 bodova. U 6. kolu Srpske lige Zapad Tutin je kao domaćin poražen od Mladog Radnika 1926 rezultatom 2-3, a pribojski FAP izgubio je od Poleta u Ljubiću sa 1-2. Komšijski derbi 5. kola zone Morava u Raški između Bane i Ošanice pripao je domaćem timu sa ubedljivih 4-0. U 5. kolu zone Drina Polimlje je u Prijepolju slavilo protiv Ribnice sa 2-0, a Sloga je na svom terenu savladala Sovljak. Bilo je 4-0. Gledamo najzanimljivije detalje sa utakmice u Sjenici. Utakmica je počela sa minutom ćutnje za slogaša nedavno preminulog Šućra Šula Hodžića. Na transparentu je pisalo "Hvala Šule". Hvala mu, jer je to bio jedan vrstan igrač Sloge i Slobode iz Užica. Sjenička Sloga pobedila je Novaliju u ligi zone Drina fudbalere Sovljaka sa rezultatom 4-0. Poluvreme 1-0 za fudbalere iz grada na Pešćkoj visoravni.
već u prvoj minuti dobar prodor Mirsada Karišika koji je iznudio korner i sam ubacio da bi napadač Sloge Hamzić postigao gol glavom i doveo Slogaše u prednosti 1-0. Glavni sudija Nemanja Sepi dosuđuje penal u 50. minuti. Strelac sa bele tačke bio je kapitan Sloge Karišik. Gosti su delovali anemično i to je u 53. minuti iskoristio najbolji igrač utakmice Karišik, postigavši odličan svoj drugi gol, a zatim treći. Sloga u tom trenutku imala tri gola prednosti. U 55. minuti Slogina sedmica Filip Simić stavlja tačku na utakmicu i daje gol. Sloga fudbalski klub Slovljak i Slovljaka 4-0. Košarkaši Novog Pazara u sklopu priprema za nastup u drugoj ligi sutra od 15.30 odigraće prijateljsku utakmicu protiv Borca iz Čačka, jednog od najeminentnijih klubova iz Srbije i naredne sezone učesnika druge ABA lige. Ulaz na tribine dvorane Pendik je besplatan. Trener Novopazaraca Marko Dimitrijević zadovoljan je jer će njegovi izabranici biti u prilici da odmere snage sa najboljim sastavom kluba koji predstavlja instituciju na domaćoj košarkaškoj sceni. To je klub koji igra drugu ABA ligu, ozbiljan tim koji je sastavljen od niza izuzetno kvalitetnih pojedinaca i što se tiče kvaliteta ekipe nema uopšte zbora. Ovo je jedna od naših ključnih provera, jedna od najjačih utakmica koje ćemo odigrati ove sezone. To ćemo iskoristiti da isprobamo neke varijante koje pripremamo za početak prvenstva. Dimitrijević je zadovoljan dosadašnjim tokom priprema za sezonu koja startuje 7. oktobra i energijom koju njegovi košarkaši ulažu. Tokom ove sedmice odigraće tri kontrolna duela. Sutra protiv Borca, prekosutra protiv Arilja, u petak idemo Radničkom u Kragujevac. To su sve tri ozbiljne ekipe, ozbiljne provere. Radnički igra KLS ligu, Klik Arilje igra našu ligu, tako da ova nedelja je u stvari špic naših priprema. Sljedeće nedelje ćemo već iskoristiti da za popravku i nedostataka koje budemo uočili na ovim utakmicama. Odigrat ćemo sigurno najmanje još jednu utakmicu do početka lige, to je 30.9. u Arilju, da vratimo ovo njihovo gostovanje i najverovatnije tokom sljedeće nedelje još jednu utakmicu. Novopazarci su nedavno angažovali Marka Ilića koji je prošle sezone igrao u francuskom Nordardešu. Tokom karijere nastupao je i za Radnički iz Beograda, Litvansku Džukiju, OKK Beograd, Smederevo i Tamiš. To je igrač koji je igrao godinama košarkašku ligu Srbije, prvu. Igrao je u Francuskoj, igrao je u inostranstvu dosta godina, afirmisan, može da pokrije više pozicija, 3-4-5. Nadam se kako trenira, ako bude igrao kako trenira, bit ćemo zadovoljni. Što se tiče rostera, kompletiranje, mi imamo pravo da dovedemo još tri igrača do nove godine, ukoliko bude bilo potrebno, ne daj Bože, neka povreda ili neko nezadovoljstvo igrača ili kluba, pa dođe do razilaženja, dovešćemo sigurno igrača, ali u ovom trenutku ne tražimo pojačanja. Prijateljska utakmica Novi Pazar Borac Čačak igraće se sutra od 15.30 u dvorani Pendika, ulaz na tribine je besplatan. Reprezentativac Srbije u skijaškom trčanju Sjeničanin Damir Rastić ostvario je dve pobjede na takmičenjima u ski rolu u turskom Duzđevu. On je najpre u trci mas starta na 5 km podelio prvo mesto sa Hamzon Dursunom iz Turske, rezultatom vrednim 54,44 fiz bodova, dok je na deonici od 9 km ubedljivo triumfovao uz identičan bodovni učinak. Rastić je prethodno, krajem prošlog meseca u Kruševu u Makedoniji, slavio u trci mas starta na 12 km uz učinak od 57,67 fiz bodova ispred sugrađanina i reprezentativnog kolege Rejhana Šmrkovića koji je upisao 84,23 fiz bodova. A biciklisti iz Novog Pazara osvojili su 4 prva, 2 i 2 treća mesta na Kupu Srbije u planinskom biciklizmu na Lipovači kod Šida. Član Trnave Admir Kolašinac pobedio je uzrastu kadeta zajedno sa Nerminom Ćatovićem, doneo je tom kolektivu trijumf u ekipnoj konkurenciji. Do najviših stepenika na pobedničkom postolju stigli su još takmičari Novog Pazara Tahir Zoronjić i Esad Hasanović kod mlađih poletaraca, odnosno Mastersa. Samed Ibrahimović iz Novog Pazara osvojio je treće mesto u kategoriji juniora, gde je sa Bekirom Dupljakom bio ekipno drugi, dok su mlađi kadeti tog kluba zauzeli treće mesto.
za kraj. Biatlon, biatlonci Sjenice, članovi reprezentacije Srbije, osvojili su 5 medalja, od toga zlatnu, 3 srebrne i bronzanu na otvorenom prvenstvu Balkana u letnjem biatlonu u bugarskom Belmekenu. Prvog dana vožen je sprint, gde je Edin Hodžić bio 11. kod seniora na 10 km, dok je Denis Đeković slavio konkurenciju mladinaca na 7,5 km. U sprintu mladinki na 6 km, Majda Drndić zauzela je drugo i Nese Zekić četvrto, a Berina Sinanović peto mesto. Drugog dana na programu su bile trke potere, a Đekoviću je na stazi dugoj 10 km pripala druga pozicija uzrastu mladinaca. Drndić je kod omladinki na 7,5 km bila druga, Zekić treća, dok je Sinanović završila kao četvrtoplasirana. Nakon svežeg jutra, sutra tokom dana pretežno sunčano i toplo vreme. Maksimalna temperatura u zemlji 30 stepeni, u Novom Pazaru najviše 26. U utorak u našoj zemlji, nakon vedrog i svežeg jutra u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana pretežno sunčano i toplo, na jugoistoku i istoku i veoma toplo. Na severu i severozapadu oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a krajem dana i tokom noći oblačnost će se širiti i prema centralnim i zapadnim predelima Srbije. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura od 10 do 17, maksimalna dnevna od 23 na severozapadu do 30 stepeni na jugoistoku zemlje. U Novom Pazaru, Priboju i Prijepolju najviše 26, u Raški 28, u Tutinu maksimalnih 23, a u Sjenici i Novoj Varoši u najtoplijem delu dana temperatura može dostići maksimalnih 21 stepen. Od srede na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u svim predelima, kažu prognostičari. Samo se tokom prepodneva na jugu i istoku očekuje sunčano i toplo. Vesti dana i na kraju dnevnika. Potpredsednik vlade i ministar Rasim Ljajić razgovarao sa ministrom turizma, vazdušnog saobraćaja, zanatstva i socijalne ekonomije Maroka Muhamedom Saidom o unapređenju ekonomskih odnosa dve zemlje, a posebno o saradnji u oblasti turizma. U subotu je policijska uprava Novi Pazar dobila 15 novih policijskih vozila. Nakon Beograda i Novog Pazara, dekan i profesor Beogradske bankarske akademije Hasan Hanić predstavio je monografiju koja se bavi njegovim životom i delom u svom rodnom gradu. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su TSC-a iz Bačke Topole sa 2-0. Novopazarci jedno od dve neporažene ekipe u ligi. Već u sredu plavi gostuju Radničkom iz Pirota. Nakon svežeg jutra, sutra tokom dana, pretežno sunčano i toplo, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 26 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.